nije prihvatljiv. Možemo svatko tko je spreman stati na liniju u kojima sam govorio, obrane životnog standarda, obrane sigurnosti hrvatskih građana, borbe protiv demografskog sloma i okretanja trendova, to su politike, ideologije koje nas vode. Ne robujemo imenima, nemojte me pitati, zato vam uporno odgovaram, pitate svi tko je kandidat Domovinskog pokreta za premijera. Nikad mi nije palo na pamet se istaknuti unatoč mnogim pozivima i ne pada mi na pamet ovdje na neki način baratati s imenima Zorana Milanovića ili Andreja Plenkovića. Znači, ta imena su nebitna. Bitno ono što činimo za hrvatski narod, za hrvatsko društvo, poruke koje šaljamo i u konačnici ono najvažnije, kakav je naš politički put i trag iza nas.